Suci, 15. i 16. poglavlje. Nedugo nakon toga, u doba pšenične žetve, dođe Samson pohoditi svoju ženu, donijevši kozlića, i reče: ušao bih svojoj ženi u ložnicu, ali mu njezin otac ne dopusti ući. I reče njezin otac: uistinu sam mislio da si je sasvim zamrzio, stoga sam je dao tvome pratiocu. Nije li njezina mlađa sestra ljepša od nje? Uzmi je, molim te, umjesto nje. Tada Samson reče za njih: sada ću ja biti mnogo manje kriv nego li Filistejci, premda ću im učiniti nešto neugodno. I ode Samson i nalovi 300 lisica, sastavi im rep s repom, te uze baklje i stavi po baklju između dva repa. I zapalivši baklje, pusti on lisice u nepokošeno filistejsko žito, te im spali snopove i nepokošeno žito i vinograde i masline. Tada Filistejci rekoše: tko je to učinio? Odgovoriše im Samson, zet jednoga Timljanina, zato što mu je ovaj uzeo ženu i dao je njegovu pratiocu. I ustadoše Filistejci, te spališe ognjem nju i njezina oca. I reče im Samson: premda ste to učinili, ipak ću vam se osvetiti, a nakon toga ću prestati. I nesmiljeno ih izudara i napravi velik pokolj. I siđe, te se nastani na vrhu Etamske stijene. Tada uzađeše Filistejci, te se utaboriše u Judi i raširiše se u Lehiju. I rekoše im Judejci: zašto ste uzašli protiv nas? Oni im odgovoriše: uzašli smo svezati Samsona, da mu učinimo kao što je on učinio nama. Tada 3000 Judejaca odoše do vrha Etamske stijene i rekoše Samsonu: zar ne znaš da Filistejci vladaju nad nama? Što si nam to učinio? On im reče: kako su oni učinili meni, tako sam ja učinio njima. I rekoše mu: sišli smo te svezati da te predamo u ruke Filistejcima. I reče im Samson: zakunite mi se da nećete vi nasrnuti na mene. I prozboriše mu oni, rekavši: ne, samo ćemo te čvrsto svezati i predati te u njihovu ruku, no nipošto te nećemo ubiti. I svezaše ga s dva nova užeta i odvedoše ga gore sa stijene. A kada je stigao u Lehi, stadoše Filistejci klicati zbog njega. I siđe duh Gospodinov silno na njega, a užat što bijaše na njegovim rukama postade kao laneno vlakno spaljeno ognjem i raspustiše mu se povezi s ruku. I nađe on svježu mangareću čeljust, pruži svoju ruku, uze je i pobi njome 1000 ljudi. I reče Samson: s mangarećom čeljusti, gomile na gomile, s mangarećom čeljusti 1000 ljudi pobih. Dorekavši to, bacio on čeljust iz ruke i nazvao ono mjesto Ramat Lehi. I bijaše silno žedan, pa zazva Gospodina, rekavši: ti si dao ovo veliko izbavljenje u ruku svoga sluge. Zar da sada umrem od žeđi i padnem u ruku neobrezanima? No Bog rascijepi šupljinu koja bijaše u čeljusti i poteče iz nje voda. Kada se napio, povrati mu se duh i on oživje. Stoga ga nazva En Hakore, a u Lehiju je sve do danas. I sudio je on Izraelu u dane Filistejaca 20 godina. Tada ode Samson, 16. poglavlje. Tada ode Samson do Gaze i zagleda se ondje u neku bludnicu, te uđe k njoj. I rekoše gažanima: Samson je došao ovamo. Opkolivši ga, svu su noć vrebali na vratima grada i bijahu svu noć mirni,
rekavši ubit ćemo ga ujutro kada se razdani. Samson je ležao do ponoći i ustade u ponoć, pograbi vrata s ulaza u grad i oba dovratnika, te ode s njima, s prijevornicom i sa svime ostalim, stavi ih na ramena i odnije ih na vrh brda koje je pred Hebronom. Poslije toga zavolje on neku ženu u dolini Sorek, koje bijaše ime Delila. I uzađoše k njoj filistejski knezovi i rekoše joj, zavedi ga. I vidi u čemu je njegova velika snaga i čime ga možemo svladati da ga svežemo kako bismo ga obuzdali. Svaki od nas daće ti 1100 srebrnjaka. I reče Delila Samsonu, reci mi molim te u čemu leži tvoja velika snaga i čime te se može svezati da se obuzda. Reče joj Samson, ako me svežu sa 7 novih, još neosušenih konopaca, tada ću biti slab i bit ću kao svaki drugi čovjek. Tada joj filistejski knezovi doniješe 7 novih neosušenih konopaca i ona ga sveza s njima, a s njom je u odaji bila zasjeda. I reče mu ona, Filistejci idu na tebe, Samsone, i pokida on konopce kao što se predivo od kućine prekine kada dotakne oganj. Tako se ne doznam za njegovu snagu. I reče Delila Samsonu, evo, prevario si me i napričao mi laži. Reci mi sada, molim te, čime te se može svezati? On joj odvrati. Ako me čvrsto svežu s novom užadi koje nikada nije bilo upotrebljeno, oslabio bih i bio kao svaki drugi čovjek. Delila stoga uze novu užad, sveza ga njime i reče mu, Filistejci idu na tebe, Samsone. A bijaše zasjeda u odaj i pokida ih on s ruku kao konac i reče Delila Samsonu, sve do sad si me varao i pričao mi laži. Reci mi čime te se može svezati, on joj odvrati. Ako 7 pramenova s moje glave upleteš tkanjem, i pričvrsti je ona klinom i reče mu, Filistejci idu na tebe, Samsone. On se probudi od sna i otrgne se zajedno s klinom od vratila i s tkanjem. Tada mu ona reče, kako možeš reći volim te, kada ti srce nije sa mnom? 3 puta si me već ismijao i nisi mi rekao u čemu leži tvoja velika snaga. Kako ga je svakodnevno gnjavila svojim riječima i podbadala, na smrt mu je izmučila dušu. Tako da joj je otvorio sve svoje srce i rekao joj, nikada na moje glavi nije bilo britve, jer sam Boži Nazirej od utrobe svoje majke. Ako bi me se obrijalo, napustila bi me snaga i oslabio bih te postao kao bilo koji drugi čovjek. Kada Delila vidje da joj je potpuno otvorio svoje srce, posla ona da pozovu filistejske knezove, poručivši, dođite odmah, jer mi je potpuno otvorio svoje srce. Dođoše tada filistejski knezovi k njoj i doniješe novac u ruci. I uspava ga ona na svojim koljenima i pozva nekog čovjeka i naloži da mu obrije 7 pramenova z glave i poče ga ona navlačiti, a njega je napustila snaga. Zatim reče, Filistejci idu na tebe, Samsone. On se probudi od sna i reče, izvući ću se kao i ranije i otresti ih se. A nije znao da je Gospodin otišao od njega. Ali Filistejci ga pograbiše i iskopaše mu oči i odvedoše ga dolje u Gazu i okovaše ga mjedenim lancima i mljeo je u tamnici. No opet mu poče rasti kosa nakon što je bio obrijan. Tada se okupiše filistejski knezovi prinijeti veliku žrtvu svome bogu Dagonu i proveseliti se. Jer rekoše, naš Bog nam je predao u ruke Samsona, našega neprijatelja. I stade narod, kada ga je ugledao, hvaliti svoga Boga, jer rekoše, naš Bog nam je predao u ruke našeg neprijatelja, pustošitelja naše zemlje, koji je pobio mnoge od nas. Kada su im se raspoložila srca, rekoše, pošaljite po Samsona da nas zabavlja. I poslaše po Samsona u tamnicu, pa ih je on zabavljao i postaviše ga između stupova.
A Samson dječaku kojega je držao za ruku reče, pusti me da napipam stupove na kojima stoji kuća, da se naslonim na njih. A zdanje je bilo puno muškaraca i žena i bijahu ondje svi knezovi Filistejaca, a na krovu bijaše oko 3000 muškaraca i žena koji su gledali dok ih je Samson zabavljao. Tada Samson zazva gospodina i reče, gospodine Bože, spomeni me se, molim te, i ojačaj me, molim te, samo još jedan put, Bože, da se odjednom osvetim Filistejcima za oba svoja oka. I uhvati Samson dva srednja stupa na kojima je stajalo zdanje, koji su ga nosili, jednoga desnom rukom, a drugoga lijevom, i reče Samson, daj da umrem s Filistejcima. I upre on svojom snagom i sruši se zdanje na knezove i na sav narod koji bijaše u njemu. Tako je mrtvih koje je pobio za svoje smrti bilo više negoli onih koje je pobio za života. Potom siđoše njegova braća i sav dom njegova oca i uzeše ga i odnješe ga gore te ga pokopaše između Soraha i Eštaola u grobnici njegova oca Manoaha. On je sudio Izraelu 20 godina.